Proteklog vikenda započela je nova sezona fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine. Već u prvom kolu viđeno je nekoliko iznenađenja. Najveće se desilo sinoć u Modriči, gdje su viđena 4 pogotka, prvi bodovi za novog premijer ligaša, ali i prva ponuđena ostavka u novoj sezoni. U prvom kolu premijer lige Bosne i Hercegovine odigrana su 4 meča, dok su 2 odgođena zbog obaveza pojedinih timova u evropskim takmičenjima. Posljednji susret prvog kola sinoć su odigrali Sloga i Borac. Uprkos sjajnom prvom dijelu i 2 gola prednosti, Banja Lučani su uspjeli ispustiti pobjedu. Tako je ekipa Sloge stigla do prvog boda u najvišem rangu takmičenja. Naši igrači su imali veliki pritisak, jednostavno noge su se vezale. U krenutom trenutku smo mi sami izbili loptu iz njihovog gola. Moj kolega je održao sigurno sjajan sastanak na poluvremenu, digao svoju ekipu i njihova ekipa je bukvalno stavila glavu tamo gdje moji ne smiju u drugom poluvremenu stave nogu. Napravili smo izmjene, malo smo podigli i ton u svlačionici i dogovorili smo se da izađemo mnogo agresivnije, što smo i napravili. Drugo poluvrijeme je bilo odlično. Ja čestitam mojim igračima na drugom poluvremenu. Prvo poluvrijeme je za analizu i sigurno se bude ponavljalo da to nije dobro. Nezadovoljan rezultatom nakon utakmice, ali i zalaganjem svojih igrača, šef struke gostujuće ekipe Nenad Lalatović ponudio je ostavku na svojoj poziciji čelnicima Borca. Neki moralni čin je da ja slobodno ovog trenutka ponudim ostavku, kako se zove, fudbalski klub Borac, jer šta, nisam uspio da prođem drugo kolo, prvo kolo sam kisno. Opet ja sam rekao da ja stojim ispred mojih igrača, naravno nisam napravio 2 penala na onakav način, šta da ne igram ja fudbal, ali ja sam trener ove ekipe, ja sam uvijek bio dovoljno hrabar da stanem uvijek ispred svih, da sve zaštitim. I rekao sam, ako neko treba da bude kritikovan, to sam ja i apsolutno dalje stojim iza toga. Jutro nakon ove izjave saopćenjem su se oglasili iz Banjalučkog kluba, odbivši ostavku trenera koji je funkciju preuzeo ovoga ljeta. U istom periodu Sarajevo je dobilo novog stratega na klupi. Feđa Dudić je napravio potpunu rekonstrukciju ekipe sa Koševa, a njegov debi se očekuje u narednom kolu, upravo protiv Borca. Ovi igrači koji su ostali za mene su novi, jer su i oni od prvog dana sa mnom počeli da rade na neki novi način, tako da smo svi krenuli od nekog početka. Šta je dobro, tu postoji individualni kvalitet jako veliki i onda kad radiš sa dobrim individualnim igračima, onda oni puno brže upijaju te neke stvari, ali opet prvenstvo će biti generalna proba i pokazat će se da li smo na dobrom putu, što ja zaista ne sumnjam. Drugo kolo donosi nekoliko zanimljivih duela. Pažnju će definitivno privući duel pod Bijelim Brijegom između aktuelnog prvaka Zrinskog i ekipe Željezničara, koja je u prvom susretu remizirala sa Leotarom. Vrijedi naglasiti da su Tuzla City i Velež odgodili svoje susrete uslijed evropske avanture unutar UEFA konferencijske lige.